Gledate Infopress i sadržaj emisije Izdvojeno. Skupština Srbije nastavila je sednicu na čijem dnevnom redu je više predloga zakona, među kojima i lex specialis usaglašeni predlog zakona o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima. Sinoć u prostorijama stranke organizovana osnivačka skupština pokreta Pobeda za naš grad, dr. Nenad Ristović. Čišćenjem korita reke Gradašnice i izletišta pored vodopada Ripaljka, stanovnici Sokobanje obeležili su Dan zaštite prirode i 70 godina od kada je taj vodopad stavljen pod zaštitu države kao spomenik prirode. U Zaječaru sutra umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 17 stepeni. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Skupština Srbije nastavila je sednicu na čijem dnevnom redu je više predloga zakona, među kojima i lex specialis usaglašeni predlog zakona o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima. Ministar financija Siniša Mali je rekao, obrazlažući poslanicima predložena zakonska rešenja, da se posle više od jedne decenije rešava problem građana koji imaju stambene kredite u toj valuti. Predlog zakona predviđa da se preostali deo duga korisnika konvertuje u euro, nakon čega će se iznos dobijen konverzijom umanjiti za 38%. Dodatno olakšanje predstavlja i činjenica da se obračun konverzije vrši na iznos bez zateznih kamata i na tome smo kao država insistirali. Takođe, iako je bilo tendencija da se ograniči domašaj primene zakona, njegove odredbe će se primenjivati na sve postojeće korisnike zadužene u švajcarskim francima. Što se kamatne stope tiče, banka je dužna da na iznos dobijen konverzijom primeni kamatnu stopu prema ponudi banke koja je važila na dan 31. marta 2019. godine za kredite indeksirane u evrima iste vrste i ročnosti. Za one banke koje nisu imale u ponudi stambene kredite ili su imale nesrazmerno velike i visoke kamatne stope, primenjen je limit od 3,4% plus tromesečni ili šestomesečni Euribor za promenljive kamatne stope i limit od 4% za fiksne kamatne stope. Kroz ograničavanje visine kamatne stope uspećemo na minimum da svedemo rizik dalje otplate kredita. Po ovom zakonu banka je dužna da u roku od 30 dana od dana stupanja na snagu ovog zakona dostavi korisniku ponudu zajedno sa indikativnim obračunom. Sa druge strane, korisnici koji se odluče da prihvate konverziju su u obavezi da u roku od 30 dana od prijema pomenutih dokumenata obaveste banku o svojoj odluci. Ukoliko se korisnik ne odluči za konverziju, otplata kredita se nastavlja u skladu sa postojećim ugovorom o kreditu. Korisnici koji se odluče za konverziju, i to je veoma važno, neće snositi nikakve dodatne troškove kao što su troškovi javnih beležnika i katastara, a sva postojeća sredstva obezbeđenja ostaju na snazi. Parnični postupci čiji je predmet spor u vezi sa valutnom klauzulom se prekidaju danom stupanja na snagu zakona sve do kraja roka u kom korisnik može izabrati konverziju. U isto vreme sva izvršenja u postupku prinudnog izvršenja, odnosno van sudskog namirenja, se odlažu od dana stupanja ovog zakona do isteka pomenutog roka. Sinoć u prostorijama stranke organizovana osnivačka skupština pokreta Pobeda za naš grad, dr. Nenad Ristović. Uvaženi gosti, dragi prijatelji, dragi saborci, dobrodošli na osnivačku skupštinu građanskog pokreta Pobeda za naš grad, dr. Nenad Ristović. Svi vi koji ste danas ovde sa nama, svojim prisustvom i potpisom, učestvujete u formiranju jedinog građanskog pokreta, koji kao jedinu ideju vodilju ima Zaječar, naš grad, istakao je Ristović. Naši ciljevi su jasni. Želimo da uredimo život kakav priliči čoveku, građaninu, u našoj ulici, naselju, mesnoj zajednici, selu, u našem gradu. Naša zajednička ideja i ciljevi
utkani su u program koji su pisali ljudi i njihove potrebe, težnje, nadanja i želje. Jedno je jasno, mi ovo možemo zajedno sa vama, sa građanima. Nećemo formirati koalicije i saveze sa strankama, partijama i organizacijama koje su od 2000. godine, a i danas to pokazuju, smatrali grad Zaječar kao nešto što nije njihovo. Ovo je Zaječar, naš grad. Želimo da na naredne izbore izađemo sa jednom građanskom listom koja će osvojiti većinski broj mandata, što će garantovati da možemo ostvariti sve one ciljeve iz programa koje smo pisali zajedno sa žiteljima sela i grada. U to ime zahvaljujem vam se na ukazanom poverenju i podršci. Narednih dana biće organizovana konferencija za novinare, najavio je dr. Nenad Ristović. Grad Zaječar i ove godine već tradicionalno organizuje odlazak za preko 100 poljoprivrednih proizvođača iz zaječarskih sela u Novi Sad na sajam poljoprivrede, koji je planiran za 16. maj. Poseta sajmu je jedna od mera predviđenih programom podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za ovu godinu. Prijavni formulari nalaze se u uslužnom centru gradske uprave i na sajtu grada. Prijavljivanje traje od 18. aprila do 9. maja. Mogu se prijaviti poljoprivredni proizvođači sa teritorije grada Zaječara. Uz obrazac prijave potrebno je priložiti fotokopiju lične karte podnosioca prijave i izvod iz registra poljoprivrednog gazdinstva. Poseta sajmu realizuje se u organizaciji Komisije za podsticanje razvoja poljoprivrede grada Zaječara i to je odlična prilika da se proizvođači druže, razmenjuju iskustva kao i da saznaju mnoge novine iz oblasti poljoprivrede. Za proizvođače koji se bave stočarstvom biće organizovana i grupna poseta koju će predvoditi član Komisije za poljoprivredu Darko Dimitrijević, piše na sajtu grada Zaječara. Na poligonu Nikinci izveden je prikaz i demonstracija sa bojevim gađanjem naoružanja i vojne opreme iz domaćeg razvoja, delegacijama partnerskih zemalja zainteresovanih da se upoznaju sa tehničkim i operativnim karakteristikama naših sredstava, a koje su u Srbiju došle na poziv ministra odbrane Aleksandra Vulina. Nakon uspešno izvedenog građanja, ministar Vulin je istakao da je do 2012. godine namenska industrija Srbije bila predviđena za otpis, a jedini čovek koji je verovao u nju je tadašnji ministar odbrane Aleksandar Vučić. Prvi najvažniji zadatak naše odbranbene industrije, ocenio je ministar odbrane, jeste opremanje Vojske Srbije. Do 2012. godine odbranbena industrija Srbije je bila predviđena za otpis. Jedini čovjek koji je verovao u nju jeste tadašnji ministar odbrane Aleksandar Vučić, a sada vidite odbranbenu industriju Srbije koja je u stanju da pred veoma značajnim armijama sveta pokaže svoja najnovija dostignuća. Odbranbena industrija Srbije je jedna od strateških grana privrede naše zemlje i Vlada Republike Srbije će nastaviti da ulaže u nju, baš da bi mogla svetu da i probirljivom tržištu ponudi ovako složene borbene sisteme. Do sada smo uglavnom proizvodili i prodavali municiju, a sada smo u stanju da prodamo i proizvedemo i složene borbene sisteme i da izađemo na svetsko tržište. Ali ono što je prvi i najvažniji zadatak odbrambene industrije Srbije jeste opremanje Vojske Srbije. Odbrambena industrija Srbije postoji upravo zbog toga. Zahvaljujući takvoj politici i takvoj odbrambenoj industriji Srbije, Vojska Srbije se oprema najsavremenijim sistemima, ali po cenama koje su daleko, daleko niže od tržišnih. Zato smo u stanju da modernizujemo svoju vojsku za mnogo, mnogo manje novca nego bilo koja druga zemlja. Zato ćemo i nastaviti da ulažemo odbrambenu industriju Srbije, a Vojska Srbije će nastaviti da jača svoje borbene kapacitete. Govoreći o značaju prezentacije i prikaza, vršilac dužnosti pomoćnika ministra odbrane za materijalne resurse, dr. Nenad Miloradović je istakao da Ministarstvo odbrane ima intenzivnu komunikaciju sa brojnim partnerskim zemljama na svim kontinentima. Ministarstvo odbrane Srbije, kao što znate, ima intenzivnu komunikaciju i saradnju sa brojnim partnerskim zemljama, kako zemljama u okruženju, tako i praktično na svim kontinentima. Mi redovno razmenjujemo informacije, pre svega tehničke prirode, da bi uspostavili saradnju i na nekim zajedničkim projektima.
U poslednjih nekoliko godina su se, kako da kažem, akumulirale ti sastanci i događaje u kojima su objašnjavane karakteristike naših oružnih sistema i onda je ovom prilikom organizovana jedna za nekoliko partnerskih zemalja je organizovana ova demonstracija nekoliko najbitnijih oružnih sistema koji se sada uvode u naoružanje Vojske Srbije i za koje su oni pokazali interes. Danas smo imali prilike da gađamo, kako smo mi to objasnili, simuliranim artiljerijskim divizionom koga su predstavljale tri baterije sa po dva oruđa, samo inače bi bilo 18 oruđa. Jel? Na poligonu Nikinci gađanje su posmatrali predstavnici Belorusije, Mađarske, Slovenije i Grčke. Čišćenjem korita reke Gradašnice i izletišta pored vodopada Ripaljka, stanovnici Sokobanje obeležili su Dan zaštite prirode i 70 godina od kada je taj vodopad stavljen pod zaštitu države kao spomenik prirode. Izletište pored vodopada Ripaljka za stanovnike Sokobanje je izuzetno značajno, kako zbog svojih prirodnih lepota i velike turističke posećenosti, tako i zbog toga što je to prvi spomenik prirode na prostoru nekadašnje Jugoslavije. Kako da nije, trendovi danas i u našoj zemlji i u svetu su da ljudi imaju najveće potrebe za aktivnim odmorom i da eto konzumiraju te prirodne vrednosti koje su najviše granga u našoj zemlji na pravi način. Ovde prođe preko 60.000 turista tokom godine, možda je i preko 80, ali ono što mi evidentiramo i možda je još bitno da kažem da se granica ovog zaštićenog područja koje je prvo zaštićeno područje u FNRJ 1949. godine oslanja na granicu parka izuzetnih prirodnih odlika, a to su ozrenske livade. To je veliko zaštićeno područje i oslanja se na treće zaštićeno dobro u Sokobanjskoj opštini, a to je park izuzetnih prirodnih odlika Lepterija Sokograd. Sva tri prirodna dobra su povezana i stavljena u funkciju turizma, što određenim pešačkim stazama, što biciklističkim stazama, što izletištima koja su uređena za celodnevni boravak. Ako pogledamo sveukupni turistički promet na svim ovim lokalnim kvalitetima koje sam otprilike sada naveo, on je bukvalno u skladu sa podacima Republičkog zavoda za statistiku, preko 100.000 ljudi godišnje obiđe sve ove predele. Direktor turističke organizacije Sokobanje, Ljubinko Milenković, je kazao da je turistička sezona u Sokobanji već počela, a za uskršnje i prvomajske praznike Sokobanjci očekuju više od 30.000 gostiju. Sezona je već krenula, obzirom da je ovo radni dan, kada biste došli vikendom, videli biste da nema razlike u prometu u odnosu, neke velike razlike u odnosu na letnje mesece. Ali potpuno ste u pravu kada kažete da onaj najposećeniji period kreće 1. maja, možda i dan ranije, s obzirom da su uskršnji praznici sa prvomajskim ove godine u neposrednoj vezi, odnosno u blizini, tako da očekujemo preko 30.000 gostiju tokom prvomajskih praznika i naravno turistička organizacija svake godine uveče 1. maja organizuje jedan koncert na trgu ispred Miloševog konaka. Već naredni koncert očekujemo da bude na novoizgrađenom objektu letnjoj pozornici Vrelo 21. juna na dan opštine i kada obeležavamo 182 godine organizovanog turizma u Sokobanji našoj zemlji. Kako su istakli nadležni, opština nastoji da što veći broj predela u blizini Sokobanje stavi pod zaštitu države. U ponedeljak 22. aprila od 9 do 14 sati zbog radova na mreži bez struje bit će potrošači u Istarskoj ulici od Tackove česme do 7. septembra i deo Kutinske i Branka Ćopića. U Srbiji se narednih dana zbog prestojećih praznika očekuje veći broj vozila i pojačan intenzitet saobraćaja tokom celog dana, ali i vikenda, prvenstveno na autoputovima iz pravca Mađarske i Hrvatske, ali i na najfrekventnijim graničnim prelazima, i to uglavnom na ulaznim terminalima. Prema posljednjim informacijama dobijenim od javnog preduzeća Putevi Srbije, na naplatnim stanicama nema zadržavanja. Kako je saopštila Uprava granične policije, na putničkim terminalima graničnih prelaza u zemlji nema zadržavanja dužih od pola sata. U Zaječarskom teatru svečano je otvoren 10. Međunarodni pozorišni festival za decu Zaječar. Ove godine na programu je 8 predstava iz 5 zemalja. U subotu, 20. aprila, teatar iz Nice u Francuskoj izvršio predstavu Skriptograf, a glumci Knjaževsko-srpskog teatra Joakim Vujić iz Kragujevca nastupit će sa predstavom Ko nema uvugla Gugla.
U nedelju 21. aprila najmlađa publika može pogledati predstavu Princeza na zrnu graška Državnog lutkarskog teatra Vidin iz Bugarske. U ponedeljak 22. aprila biće izvedena predstava Uspavana lepotica Narodnog pozorišta Priština. Završne večeri festivala u utorak nastupit će umetnički ansambl iz provincije Henan u Kini. U Centru za kulturu u Kotlujevcu sutra će biti otvoren klub kulture. Tim povodom biće priređen prigodan program u okviru koga će biti promovisan šestobroj časopisa Razvitak i godišnjak za 2018. godinu Narodnog pozorišta Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Radmilović. U muzičkom delu programa nastupit će glumac Desimir Stanojević, reditelj Žoro Ivanov i ženska pevačka grupa Šešir Moj iz Bora. Otvaranje je u 20 sati. U Gradskovu će sutra biti održana 23. međunarodna smotra dečijeg narodnog stvaralaštva Dance, na kojoj će učestvovati oko 350 učesnika iz čak 12 kulturno-umetničkih društava sa teritorije grada Zaječara, kao i iz opština Knjaževac, Boljevac, Sokobanja i Negotin. Ova tradicionalna smotra održava se već 23 godine na Lazarevu subotu. Defile učesnika je predviđen u 15 sati, a kulturno-umetnički program u 15.30. Organizator smotra je Narodno pozorište Timočke krajine Centar za kulturu Zoran Radmilović u saradnji sa mesnom zajednicom Gradskovo, a pokrovitelj je grad Zaječar. U nedelju 21. aprila na stadionu Kablova u naselju Kotlujevac biće odigran gradski derbi između Kablova i Timoka 1919. Početak je u 16:30. Na državnom prvenstvu u atletici, koji je održan u Sremskoj Mitrovici, Iva Maletić bila je najbolja u trci srednjoškolki na 800 metara, pa je učenica Zaječarske gimnazije osvojila zlatnu medalju. Učenica osnovne škole Ljuban Ešić, Lena Maletić, je zauzela treće mesto u trci na 600 metara i okitila se bronzanim odličijem. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je F Cafe. U Zaječaru sutra umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 17 stepeni. U subotu u Srbiji pretežno sunčano vreme. Na istoku i jugoistoku, uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde je moguća kiša ili kratkotrajni pljuskovi. Vetar slab, umeren, uglavnom severni. Najniža temperatura kretaće se u intervalu od 4 do 8 stepeni, najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. U Zaječaru sutra umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 6, najviša dnevna 17 stepeni. Na kraju još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Skupština Srbije nastavila je sednicu na čijem dnevnom redu je više predloga zakona, među kojima je lex specialis usaglašeni predlog zakona o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima. Sinoć u prostorijama stranke organizovana osnivačka skupština pokreta Pobeda za naš grad, dr. Nenad Ristović. Čišćenjem korita reke Gradašnice i izletišta pored vodopada Ripaljka, stanovnici Sokobanje obeležili su Dan zaštite prirode i 70 godina od kada je taj vodopad stavljen pod zaštitu države kao spomenik prirode. U Zaječaru sutra umereno oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 17 stepeni. Bilo bi to sve, gledali ste Infopress. Na redu je rubrika Materski kutak, uz jedno podsjećanje na kraju da ukoliko posjedujete neki zanimljiv videomaterijal ili možda fotografija, a to želite da podelite sa gledocima F televizije, pošaljite na materijal na radiotelevizija.f.kanal@gmail.com i mi ćemo to prikazati u rubrici Amaterski kutak. Hvala vam na pažnji, do gledanja.